Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu saopštilo da je, postupajući po krivičnoj prijavi, utvrdilo da je teniser Novak Đoković više puta testiran na koronavirus i da su potvrde o rezultatu testiranja 16. decembra i 22. decembra 2021. godine validne. Tužilaštvo navodi da im je 12. januara od strane potpisnika Budimir Grom elektronskim putem podneta krivična prijava protiv NN lica zbog izvršenja krivičnog dela falsifikovanja isprave. U prijavi je ukazano da su nepoznata lica sačinila falsifikovanu ispravu PCR potvrde koje je kasnije upotrijebio Novak Đoković za izuzeće od vakcinacije pri ulasku u Australiju, kao i prilikom izjavljivanja žalbe na odluku o ukidanju vize. Postupajući po krivičnoj prijavi, tužilaštvo je izvršilo neophodne provere u kom cilju je upućen zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja Ministarstvu zdravlja Republike Srbije radi provere tačnosti podataka, odnosno navoda iz krivične prijave. Ministarstvo zdravlja 2. februara obavestilo tužilaštvo da je inspekcijskim nadzorom u ustanovama iz plana mreže utvrđeno da su potvrde o rezultatu testiranja na virus SARS-CoV-2 na koje se ukazuje u krivičnoj prijavi autentične. Uvidom u elektronsku bazu podataka prilikom nadzora o izvršenim testiranjama na prisustvo virusa COVID-12 za lice Novak Đoković utvrđeno je da je on više puta testiran i da su potvrde o rezultatu testiranja od dana 16.12.2021. godine i od dana 22.12.2021. godine validne, stoji u saopštenju tužilaštva. Nakon prikupljenih podataka, tužilaštvo je donelo odluku u predmetu i rješenjem odbacilo krivičnu prijavu s obzirom na to da, kako se ističe u saopštenju, prijavljeno delo nije krivično delo za koje se goni po službenoj dužnosti.